da budemo od onih koji uključuju mlađe u naše džemate, da im ne zamjerimo ako nekada prođe između safova, da ih ne odbijamo na taj način od džamije, od džemata. Znam jednog mladića, može biti opravdanje, može biti šejtanska slabost, ne želim pravdati, ali samo kažem, znam mladića koji mi je rekao, istjerao me jedan čovjek kad sam imao 13 godina iz džamije, tako me je grubo istjerao, čak me je fizički povrijedio, da ja nakon toga više nikad sljedećih 10 godina u džamiju nisam ušao. Može biti pravdanje njegove ljenosti da ne klanja namaz, ali ja kažem da odgovornost nosi i taj insan koji je na fizički grub način otjerao dječaka koji je trebao da privuče u džamiju. Dakle, Abdullah ibn Abbas kao mladić koji je tek nastupio punoljetstvo, najstarija moguća da je imao 14-15 godina, on prilazi u džamiju, ulazi u saf, iako je prošao između safova, nije ga Rasulullah opomenuo, nije ga ukorio, uključio ga je u džamiju, uključio ga je u saf i saslušao je predavanje. I ovo je lekcija svima nama, dovodite svoju djecu u džamiju, naravno kad okolnosti budu onakve kakve treba da budu, šaljite ih u mekteb, povedite dijete svoje na džumu ako su dječaci, vežimo srca naše najmlađe za džamiju. Čovjek u svojim grudima ima srce koje je Allah dao, ne mislim na ovo srce koje pumpa za krv, nego mislim na srce kao ono što je, gdje su smještene emocije insana. U to srce se mora nešto nastaniti. Ako to ne bude iskrena vjera u Allaha Đelešanu, ako to ne bude ljubav prema namazu, ljubav prema Kur'anu, ako to ne bude ljubav prema dobročinstvu, ako to ne bude ljubav prema umetu poslanika, alejhi salatu vesselam, ući će u to srce ljubav prema dunjalku, ući će u to srce ljubav prema interesima, ući će u to srce osjećaj da se sa ljudima postupa kao da su stvari, a ne kao da su Božja stvorenja, ući će u to srce nešto. Ako ti na vrijeme ne postaviš u srce mladog insana prave vrijednosti, Allahov je zakon, nešto će drugo da uđe. Nema neko ko ima prazno srce. I zato Allah Đelešanu u jednom ajetu kaže: Ma ja'ala Allahu lirajuli min qalbayni fi jawfi. Kaže, nijednom čovjeku nismo dali dva srca u njegovim grudima. Ovo se može i sa naučne strane tumačiti. To nauka ima drugo objašnjenje, ali evo jedno suštinsko objašnjenje. Niko ne može imati dva lica u stvari u sebi. Ili si iskren ili nisi iskren. Ili vrijediš ili ne vrijediš. Ili te Allah prihvatio kod sebe, ili te Allah odbio od sebe. Fariqun fil dženneti wa fariqun fis sa'ir. Konačni sud je jedna skupina u džennet, jedna u džehennem. I nekada u našim životima pokušajte to primijetiti. Postoje nekada ljudi koji žele da budu na dvije neke strane, ljudi koji nekada žele da budu i malo dobri, nekada žele da budu malo i loši, ljudi koji će nekada i slagati s onima ljudima koji lažu, a nekada imate ljude koji će s onima koji su dobri govoriti lijepe riječi. Dakle, koji će se prilagoditi društvu u kojem se nalazi. Allahov je zakon, kuranski zakon, da će s vremena na vrijeme on davati. To može biti u porodici, u komšiluku, na radnom mjestu, u društvu, u državi, u umetu islama, s vremena na vrijeme. Može biti iz hefti u heftu, a može biti od godine do godine, može biti, Allah zna, iz stoljeća u stoljeće, Allah zna, ali će gospodar davati situacije na osnovu koji će se prepoznati li je mi iz Allahul habife mine tajim, gdje će se prepoznati dobri od onih koji nisu dobri, gdje će se prepoznati čestiti od pokvarenjaka. Pogledajte u našim životima, dakle, Allah dadne s vremena na vrijeme situacije koje budu zapravo neko sito gdje se pokaže pravo ljudsko lice. I zato ti nemoj da kalkulišeš nikad sa vrijednostima dobra. Tu nema kalkulacije. Ne možeš nikad kazati, ja ću malo da budem loš da bi kasnije bio dobar. Ja ću malo sad da uradim nešto što Allah ne voli da bi kasnije drugima pomagao. Ne ide to u islamu. Najveća mu'džiza Rasulullah i najvažnija njegova dimenzija sunneta koju mi treba da vratimo u naše društva, nije lako je, što je on došao do cilja, a nije se na tom putu prljao. A nije lako, subhanala tu. Nije jednostavno, naša je borba, naš je trud kod Allaha rezultat. Sve ovo govorim iz razloga da Allah Đelešanu s vremena na vrijeme dadne neke situacije koje budu jedna vrsta filtera i sita gdje se pokaže da li je čovjek na strani ovo ili ono, da li je čovjek za istinu, za vrijednost ili je čovjek ipak za neke druge stvari koje se samo predstavljaju kao ono što je dobro. I zbog toga bih vas uvijek zamolio da odgajamo sebe i da odgajamo srca svojih najmlađih na način da vole Allaha, da vole poslanika, da vole Kur'an.
da vole džamiju, da usadimo te vrijednosti. Resulullah nas ovim hadisom uči. Abdullah ibn Abbas ulazi, pa možda je prošao ispred Safa, nije ga niko zato ukorio, jer želi srce njegovo da veže. On kasnije postaje najveći mufesir iz ummeta poslanika, alejhi salatu vesselam. A može se lahko neko odbiti od džamije, lahko se neko može odbiti od nekoga projekta, od neke vrijedne aktivnosti i tako dalje. Zato vas zaista pozivam da budemo od onih insana koji se trude sa našim najmlađim, da im usadimo ljubav prema Kur'anu, prema namazu, prema vrijednostima, da vole to. Pokušajte da, jednog sam učitelja čuo kad je govorio, odustao sam od toga da podučavam svoje dijete hifzu Kur'ana. Ja ga pitam zašto to? Kaže, zato što sam primijetio da to on radi i dobro mu ide, ali samo to radi zato što želi da ja budem zadovoljan sa njim. Ja ga tjeram, on to ne razumi, kad tad sam odustao. Onda sam sebi kazao, meni je važnije da on zavoli Kur'an, pa makar ne bio hafiz Kur'ana. A šta mi znači da bude hafiz, a ne voli Kur'an? Šta mi znači da bude hafiz, a ne voli Allaha? I staje na namaz radi babe, radi mami. E to je razumijevanje vjere kada voliš istinski poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada onaj s početka spomenuti slučaj salavata koji te odgojio, koji te promijenio, koji ti je dao bereket u tvoj život. Molim vas, braćo i sestre, iz ovoga hadisa evo toliko toga možemo naučiti. Zovite Allahu, pozivajte gospodaru, upućujte sebe, mijenjajmo sebe prije svega, onda mijenjajmo ljude oko sebe. Jer kada mi ojačamo, ojačat će ljudi oko nas. Kad mi budemo više Allaha voljeli, to će se preljevati na ljude s kojima živimo, s kojima radimo. Kada mi budemo manje težili ka dunjalku u smislu srcem svojim, ne rukama. 1000 puta ponavljam, imaj čita dunjalku rukama. Da si neovisan, da ti niko od ljudi ne treba. To je sunnet Allahovog poslanika. Ali ne može srce dunjalku da naginje. Ne možeš zbog dunjalka da pristaješ na stvari koje srde gospodara koji je dunjalk stvorio. I zbog toga vas pozivam, dakle, kada mi ojačamo, jačat će ljudi oko nas. Mijenjaš sebe i mijenjaš ljudi oko sebe. I zato savjet, mijenjajmo sebe i onda zovimo druge Allahu. Zovimo druge gospodaru na način što ćemo činiti stvari za svoje dobro. Popravljajući sebe, pozivamo njega. Moram samo podijeliti jedan detalj za kraj halki. Taj osjećaj kad ljudi žive na dunjalku, a ne znaju u čemu im je sreća, ili nisu čak nikad sreću osjetili. Znam puno ljudi koji su proživjeli i depresiju, i iskušenje, i teškoće, i teško imali djetinjstvo, raznorazne životne izazove, situacije, tražeći sreću. Naravno, mi vjernici muslimani znamo i lako je to nominalno kazati. Sreća je u Kur'anu i sunnetu, sreća je u seđdi, sreća je u dobrom prijatelju. Sreća je kad se ne sastanemo da nekom spletku napravimo. Sreća je kada se sastanemo da Allaha spomenemo. Mi to znamo. Ali ima ljudi koji nisu u tom kontekstu. Možda sad ovo slušaju, ali za njih je to daleko. Njima je to teško. Ja samo hoću sama da podijelim jednu stvar u razmišljanju, za razumijevanje i ovih hadisa i ovih poruka je da najveću sreću insan koji je u vjeri osjetit će onoga trenutka kada se približi Allah Žešanu i kad počne živjeti zato da i drugi osjete tu sreću. I možda razlog zašto tumaraš ta za srećom, zašto lutaš za srećom, zašto si nesretan, možda je razlog zato upravo u tome što ti ne znaš i šta želiš prema drugim ljudima. A tvoja želja prema drugim ljudima mora da bude, želim da svi krenu pravim putem. Želim da svi imaju sretnu porodicu. Želim da svi budu na namazu. Želim da u svačiju porodicu vlada harmonija. Zato što su na sunnetu Resulu. Dakle, to mora da bude tvoja želja. Ovo sam na početku kazao kroz onu dovu. I nedavno mi se javio jedan mladić koji je kazao da je slušajući naše halke hadisa, a to sve što valja Allahova blagodat, to nije nešto što je vezano za mene, za tebe, za ovoga ili onoga. Allahova blagodat, mi smo samo provodnici njegove milosti. Allah nas je počastio da budemo oluk kroz koji se spušta kiša njegove milosti. I kaže, mladić, slušao sam halku tog i tog datuma, već godinu i nešto, nekoliko mjeseci je od toga prošlo. Kaže, od tada nisam ni jedan namaz nisam propustio, subhanala. Ja mu kažem, Allah, da mi dunjaluk neko sad dadni, ne vrijedi kao osjećaj zadovoljstva koji si mi sada ti s ovim, koji mi Allah preko tebe sada spustio. I ovo vam govorim, braćo i sestre, govoreći o svima nama, traži sreću u blizini sa Allahom i u tome što ćeš drugi zvati Allahu. Trebaju nam ljudi koji žive za Allaha i koji Allahu zovu u svakodnevnim našim relacijama. I onda ćeš osjetiti najljepši osjećaj na dunjalku. Zovite Allahu, pozivajte Allahu, uključujte mlade u džamiju, u džemat, obavite namaz u svojim kućama, proučite, pročitajte nešto zajedno, ispričajte priču najmlađima o gospodaru, o poslanicima, nešto što je vrijedno, ne mora biti samo iz pitanja vjeri, može biti iz biznisa, iz ekonomije, iz arhitekture, ali neko znanje, živite za vrijednosti, živite za to da znanje, moral, vjera bude naš način života.